Zove se Zagreb Cokret, znači član sam rekreacije Storm teniskog kluba Kadkad, odnosno kluba znači koji, ajmo reći, nije zvanično registrovan, iako učestvujemo na mnogim turnirima za rekreativce širom Bosne i Hercegovine, a i bivše Jugoslavije. Tako smo vidjeli nastupe od Tita, šta znam, Zagreba, Sarajevo, redovno najjači turniri, gdje naši rekreativci bilježi izuzetne uspjehe, tako da su znači dva naša člana zvanično registrovana i nosioci igre sarajevskog stolnoteniskog kluba Željezića. To su znači Šoše i Šeagić. Ima tu još dosta mladih talenata koji treniraju, uče, tako da znači ta želja za osnivanje kluba postoji već duže vremena i nadamo se da će se uskoro steći uslovi kako bi kapten dobio jedan, još jednog reprezenta u stolnoteniskom klubu.